Propis glumi. Imamo mnogo propisa vezanih za glumu, određeni učenjaci su pisali kompletna djela o ovoj tematici, ali nešto rezimirano, znači islamski učenjaci su jednoglasnog stava da nije dozvoljeno glumiti u filmovima u kojima se reklamira i poziva razvrat, gdje su žene otkrivene, gdje se pije alkohol, gdje se sluša muzika i tako dalje. Jednom riječju, svi naši filmovi i sve naše serije, onaj, ako nije dozvoljeno glumiti, nije dozvoljeno gledati i sve tako dalje. Dolazimo do onog momenta gdje se glumi u nečemu što je korisno i može se zaista glumom, se može uraditi mnogo korisnih stvari, uloga filma u životu je velika. Ali opet mi muslimani imamo odrednice. Pa tako vidjeli ste ona serija šta ja znam tamo, Omer i ovo i ono. Učenjaci prije 15 i 20 godina su govorili o tim pitanjima i to ne učenjaci. Kolegi veliki su donijeli fetve da nije muslimanu dozvoljeno da glumi poslanike, da glumi ashabe, da glumi meleke. Nije dozvoljeno da glumi u serijama gdje se ismijava Allahova vjera i tako dalje.